Završetak radova na mostu Zemun-Borča i puštanje u funkciju mosta Zemun-Borča i pristupnih saobraćajnica za građane opštine Zemun i samu opštinu značajan je iz više razloga. Ovo će biti najkraća veza između ovog dela Beograda i Banata u Vojvodini. Samim tim omogućit će se brži protok robe, dobara i putničkog saobraćaja, čime će se rasteretiti prolazak teretnog saobraćaja ne samo kroz Zemun, već i kroz centar grada Beograda. Izgradnjom mosta i pristupnih saobraćajnica omogućit će se i razvoj industrijskih zona u Zemunu, odnosno njihova kako komunalna, tako i putna opremljenost, što će omogućiti dolazak kako stranih, tako i domaćih investitora, a za građane Zemuna to će značiti otvaranje novih radnih mesta. Izgradnjom mosta strateški značaj Zemuna doći će do još jačeg izražaja, s obzirom da kroz Zemun prolaze dva regionalna autoputa, E70 i E75. U neposrednoj blizini Zemuna nalazi se i aerodrom Nikola Tesla. Kroz Zemun prolazi i plovni put Dunav, čija će važnost još više doći do izražaja izgradnjom pristana.